Mediji na zapadu tvrde kako je u Rusiji velika uznemirenost zbog hapšenja osnivača i generalnog direktora aplikacije za razmenu poruka Telegram Pavela Durova. Oni citiraju brojne ruske vojne stručnjake i blogere koji, kako u javnosti dolaze sve više do konkretnih detalja, uveliko upozoravaju da bi hapšenje moglo negativno uticati na vođenje rata u Ukrajini. Durov, koji ima dvojno državljanstvo Francuske i Ujedinjenih Arapskih Emirata, uhapšen je u okviru istrage zbog sumnje da je platforma korišćena za prevaru, trgovinu drogom, pranje novca, dečju pornografiju i druga krivična dela, prenose francuski mediji. Telegram je pokrenut 2013. godine i izdao je saopštenje u kojem se kaže da Durov nema šta da krije i da se pridržava svih zakona Evropske unije. Ruski novinar Aleksandar Sladkov upozorava da ruska vojska za polovinu svojih komunikacija koristi aplikaciju Telegram i da se hitno mora stvoriti alternativa. Ruski vojni bloger Aleksej Sukonkin ističe da hapšenje Durova izaziva niz problema koji se moraju odmah rešiti. Telegram je trenutno osnovna vojna komunikacija. Od sada je sve pod pretnjom, napisao je. Ruski proratni Telegram kanal Ribar, koji je osnovao Mihajl Zvinčuk, bivši radnik ruskog ministarstva odbrane, također upozorava da je Telegram postao gotovo glavno sredstvo kontrole jedinica u ukrajinskoj ratnoj zoni.